Ovom prilikom istaknuto je da je sve spremno za kvalitetno obavljanje poverenog posla i da je jedan od ciljeva da se posao odradi na najbolji mogući način kako bi građani Leskovca i okoline imali čiste i prohodne puteve. Ukupna dužina puteva prvog i drugog reda koje će preduzeće Trejs Srbije održavati tokom zimskih meseci iznosi skoro 500 km. Za obavljanje ovog posla na tenderu im je odobreno 145 miliona dinara. Što se tiče teritorije koje održava, to su 496 km puteva, što prvog, što drugog reda. Od zaliha soli, tu smo negde oko 2100 tona i negde oko 1800 tona agregata. Ovde trenutno, znači, po tenderskoj dokumentaciji, to je minimum mehanizacije i vozila koja su neophodna za održavanje ove predviđene dužine putne mreže. Za preduzeće iz putne privrede koja već dugo posluju, sasvim je očekivano da budu dobro opremljena pred početak sezone održavanja puteva, kaže Sonja Vukanović, predsjednica Samostalnog sindikata putara Srbije, i dodaje da je zabrinjavajuća pojava preduzeća novijeg datuma koja svoj posao ne obavljaju kako bi trebalo. Pa znate kako, nama je to osnovno zanimanje prema tome što se tiče opremljenosti. Naša preduzeća o kojima ja govorim, to su pre svega stara ta neka preduzeća iz putne privrede, mislim, to se nikad nije postavljalo kao problem. Za mene je mnogo zabrinjavajuće ovi novokomponovani koji se pojavljuju, pa da ne komentarišem, mislim, kako se održavaju putevi i šta se sve radi. Inače, zimsko održavanje puteva prvog i drugog reda samo je jedan u nizu odgovornih poslova koji su povereni firmi Trejs Srbija kada govorimo o jugu naše zemlje. Naime, osim što je bila angažovana na izgradnji deonice koridora 10 kroz Grdeličku klisuru, ova firma je nedavno rekonstruisala put od Leskovca do Brestovca, angažovana i na obnovi putnog pravca od Leskovca prema Vlasotincu.